Strategija odbrane Sovjetskog saveza uvijek je kao glavni izazov imala ogromno prostranstvo države. Otvorenost severoistočnih granica uvijek su bile slaba tačka Sovjetskog saveza, mali broj aerodroma, relativno slaba radarska pokrivenost uz ne baš jaku PVO. Jedan od sasvim logičnih smerova u traženju rješenja kako ostvariti suverenost nad vlastitim vazdušnim prostorom bili su teški lovci presretači. Konstrukcioni biro Andreja Tupoljeva počinje da radi na konstrukciji teškog lovca presretača sa velikim doletom koji bi bio u stanju da presretne američke strategijske bombardere i pre nego što i budu u stanju da izvrše nuklearni napad na unutrašnjost teritorije Sovjetskog saveza. Projekat lovca presretača označen kao Tu-28-24 bio je zamišljen kao projekat presretača naoružnog raketa vazduh-vazduh K-24. Ali ubrzo će konstruktori shvatiti da nije samo potrebno konstruisati avion, već treba razviti ceo sistem PVO u kome bi presretač bio osnova. Novi avion treba da se opremi novom avionikom, koja bi mu omogućila bezbedan let u svim mogućim uslovima i izvršenje borbenog zadatka iznad Severnog pola, koji je bio najčešća borbena zona ovih aviona. Prototip novog aviona označen kao Tu-102 završen je 12. jula 1960. i isporučen korisnicima kako bi oni mogli da završe svoj deo posla. Sistem je kompletiran 23. januara naredne godine i dostavljen fabrici radi testiranja. Svoj prvi let u trajanju od 30 minuta prototip je obavio 18. marta 1961. Ne čekajući da se ispitivanja završe u fabrici aviona u Voronježu je početkom 61. godine završena probna serija od 4 aviona Tu-28. Novi avioni prvi put će poleteti 13. maja 1961. Posebnost lovca je bila mogućnost da gađa ciljeve koji lete na visinama većim od visine leta, zahvaljujući raketama K-80, poznatim pod imenom R-4. Morao je da bude sposoban da presreće ciljeve u radijusu od 1500 km. Tokom ispitivanja vršena su usavršavanja aviona, tako da je odluka o početku proizvodnje donesena 18. septembra 1964. Avion je označen kao Tu-128, NATO mu je dodelio kodni naziv Fiddler, uveden je u naoružanje 8. juna 1965. Teški lovac presretač Tu-128 bio je najveći presretač na svetu koji je bio u operativnoj upotrebi. Imao je razmah krila 17,53 metara, dužinu 30,06, visinu 7,15 metara, maksimalnu poletnu masu 43 tone i 700 kg. Dva turbovlazna motora Ljulka AL-7F2 potiska bez dopunskog sagorevanja 72,8 kN sa dopunskim sagorevanjem 99,1 kN pogonila su teški lovac. Unutrašnjim rezervoarima mogao je poneti više od 15.000 litara goriva. Imao je brzinu penjanja od 125 metara u sekundi, operativni vrhunac leta 15.600 metara, maksimalni vrhunac leta 21.000 metara, dolet s naoružanjem 2.565 km. Presretač Tu-128 nosio je veliki, snažni radar RPS Smerch, NATO oznake Big Nose. Ispod masivnih krila nalazile su se dve radarski vođene rakete vazduh-vazduh R-4R i dve rakete vazduh-vazduh sa infracrvenim samonavođenjem R-4T. Modernizovani lovac presretač Tu-128M dobit će modernizovani radar Smerch-M i modifikovane rakete vazduh-vazduh R-4MR i rakete vazduh-vazduh R-4MT. U vreme razvoja Tupoljeva 128, PVO je planirao da njime opremi 25 pukova, ali u stvarnosti samo 6 pukova bilo pojačano ovim avionom. Tri puka imala su zadatak da štite baze Severne flote, dva su bila bazirana na Dalekom istoku, jedan u Kazahstanu. Pukovi sa sedištem na krajnjem severu bili su najaktivniji zbog stalnog prisustva zapadnih izveđača. Jednom prilikom je Tupoljev 128 preleteo vazdušni prostor Norveške, neometan od strane NATO letelica i PVO sistema. Pravi borbeni zadatak nikada nije imao, ako isključimo obaranje špijunskih balona NATO alijanse. Teški lovac presretač velikog doleta bio je u upotrebi od 1965. pa do 1992. godine. Proizvedeno je ukupno 188 letelica. Jedini korisnik bio je Sovjetski savez.